invece, hello everybody! Hvala što ste došli da zajedno otvorimo ovaj festival. Prvi put na Srebrnom jezeru. Dobro večer, žena! Dugo očekivani festival SMS 48 održan je od 15. do 17. jula u Velikom Gradištu. Ovo je prvi festival kod nas koji će bez prestanka trajati 48 sati. Manifestacija se odvijala paralelno na tribine. Glavni stage oko koga staje 20.000 ljudi, Survivor zona, koja je neka vrsta fan pita, kao i etno balon u kojem je nastupio trostruki pobednik Guče Dejan Petrović sa svojim big bandom i razni tamburaški i trubački orkestri. Festival je otvoren koncertom Vlade Georgijeva na glavnoj bini. Drugog dana festivala nastupila je U grupa i DJ Marko Nastić, a poslednjeg dana Viktorija i festival je zatvorila grupa Riblja čorba. Festival je pratilo više hiljada posetilaca, a za one koji nisu prisustvovali, pripremili smo delić atmosfere sa otvaranja festivala. Drummer. Yeah.